Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Aktuelnosti iz Bijelog polja, Crne Gore, regiona i svijeta. radiobjelopolje.me. Da sve vas danas ovdje prisutne srdačno poselamim i da vi poželim dobar dan. Ovaj skup ima jednu svoju veliku težinu. Težinu posjećanje na nešto što se je nedavno desilo i nešto što se nikada ne smije zaboraviti. A desilo se na današnji dan, 27. februara, kada je voz 671 koji se obraćao na relaciji pruga Beograd-Bar, voz Lovćen, odveo u nepovrat 19 putnika, od kojih su 18 putnika Bošnjaka i jedan Hrvat, koji su izvedeni, vezani, mučeni, zatim opljačkani i naposletku ubijeni i prema nekim saznanjima bačeni u Drinu. Eto, mi smo danas ovdje svi zajedno da osudimo taj zločin i da se to nikada više nikome ne desi u istoriji ljudskoga čovečanstva. Tražimo od državnog tužilaštva da pokrene dalji tok istrage, da se nalogodavci, počinioci izvedu pred lice pravde i adekvatno kazne. Pod broj 2, tražimo da se pronađu kosti naših najdražih i da se dostojanstveno na islamski način sahrane. Pod 3, da se riješi socijalno i radno pitanje porodica koje su ostali bez svojih najdražih. I po 4, da se u ovome našem lijepom gradu, u ovom našem Bijelom polju, izgradi jedno simbolično obilježje, da se donese jedan kamen, da se postavi tu, da se mi kao građani osjećamo mirno i bezbedno, da možemo se okupiti na jedan lijepi način, a ne ovako. Šetajući od grada do grada, od mjesta do mjesta, naše je mjesto da se ovdje sjećamo u gradu, u Bijelom polju, da proučimo Fatihu i da se svi ovako zajednički sakupimo. Danas sam siguran da ima. To je zbog njih 19 ili 20, kojima se još ne zna ni mezara, ni mramora, ali su tu sa nama, u našim mislima, sjećanjima, snovima. Drugo, zbog onih koji su učestvovali ili nijesu spriječili, a mogli su, pa bi da se sve zaboravi, a Štrpci se ne mogu i ne smiju zaboraviti, oprostiti možda, samo oprost treba zaslužiti. Kako? Tako što bi nadležni organi trih države, Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, morali hitno pokrenuti temeljitu istragu, pronaći učesnike i saučesnike otmice, primjereno ih kazniti i time skinuti nelagodnu hipoteku kolektivne krivice. Posebno ako hoćemo da mislimo na generacije iza nas koje treba da znaju da se sve ovo desilo u jednom vremenu kada su ljudi bili rijetka pojava, a većina je zabijala glavu u pijesak ili ti krvavo blato srama za sva vremena.